Za razliku od mnogih europskih zemalja, u Bosni i Hercegovini se vrlo malo ulaže u nauku i naučno-istraživačke projekte, zato su gotovo svi danas promovisani doktori nauka bili prinuđeni na samofinansiranje. Europska unija, koja je teži i naša zemlja, zasniva se na društvu znanja. Da bi i mi to postali, izdvajanje za nauku bi trebalo biti prioritet, a ne opterećenje budžeta, kako je to sada slučaj. Potpora bi se trebala, smatraju sugovornici, davati već od prvog razreda osnovne do doktorata. Ja sam trebao odgovarajuću finansijsku podršku. Trebalo mi je jedna poprilična suma novca da završim ovo što sam radio. I obratio sam se na niz adresa. Naravno, nisam dobio toliko novca koliko mi je trebalo, ali eto, nekako sam se jedva izvukao i to uglavnom van konvencionalnim načinom. U principu fali nam jaka privreda koje bi s jedne strane trebali kadrovi, visoko stručni, da kažem, naučni kadrovi i u sklopu tih privrede, instituti i slične stvari kao nekadašnji društveni cilj ili neki način gdje bi društvo usmjeravalo novac za razvoj nauke. U pripremanju magistarskog i doktorskog rada neophodan je novac za istraživanje i testiranje, kako bi se teorija dokazala. Sredstva koja se dobiju od ministarstava uglavnom su namijenjena za odbranu rada. Ono što se izdvaja u Bosni i Hercegovini u zadnje vrijeme, zapravo najvećim dijelom, jesu sredstva koja je izdvojio kanton Sarajevo za razvoj nauke i naučno-istraživačkog rada na svom području. Ta sredstva u najvećoj mjeri idu zapravo za financiranje odbrana doktorskih i magistarskih radova, a u manjoj mjeri za kupovinu, odnosno nabavku naučno-istraživačke opreme. Uvođenjem bolonjskog doktorskog studija situacija će biti još teža, jer će cijena doktorata biti veća, ističe prorektor. Naime, uvodi se i trogodišnja školarina, koja bi u prosjeku iznosila 20.000 maraka. Tako bi sa odbranom jedan doktorat koštao 30.000 maraka.